أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم. سيدنا ربنا komšije, prijatelji, poznanici, rahmetli našeg dženana, prijatelji, poznanici, njegovog babe, njegovi najmiliji. Molim Allaha dželešanu da vas nagradi, da vam u Kabuli u sve vam opiše što ste danas došli u velikom broju. Ispratite rahmetli dženana sa ovog prolaznog svijeta na bolji svijet, na vječni svijet. Od trenutka kada mi je Muriz javio riječima Efendija moj, znaš šta mi se desilo, svjedok sam da je u ovoj porodici, bez obzira na nusibet koji je zadesio, oslanjanje na Allaha dželešanuhu bila osnov kako da se prebrodi sve ovo, da je dova bila njihov lijek kako da se nose sa svim ovim, da je iskrenost u vjeru dragoga Boga ono što će, ako Bog da održati, drži, da sa saburom izdrže sve ovo. Ali isto tako sam svjedok koliko insana za prijatelje ima ova porodica, ima ovaj momak kojeg danas ispraćamo, koliko insana je dolazilo u vrijeme dok je Dženan rahmetli bio u bolnici, dok se borio za život. I evo koliko je insana danas je u ime Allaha dželešanuhu, u ime prijateljstva sa ovom porodicom došlo da ovaj posljednji ispraćaj učini ovako dostojanstvenim kako to ovaj mladi insan i zasluži. Draga braćo, ova dženaza dovoljno govori, ali ja želim kazati par riječi i nadam se da ćete mi halal tako oduzmem još malo vašeg vakta. Svjedok sam da ova porodica se s ovim iskušenjama da Allaha dželešanuhu nosi shodno poslanikovim riječima kada je on ispraćao svoje sinove Ibrahima i Abdullaha, pa kaže: o Ibrahime, kako sam samo tužan zbog tvoje smrti. Oči suze liju, a duša plače. Ali zato što neću da rasrdim svoga gospodara, neću učiniti ništa što ne priliči. A u drugoj situaciji, kada ispraća Abdullaha, kaže: o planino, da te je snašla tuga koja je mene snašla, ti bi se raspala, ne bi ovu tugu izdržala. Ja molim Allaha dželešanuhu da sve nas, a naročito porodicu najbliže Dženanove, nagradi za sabur i dostojanstvo koje smo pokazali, koje su pokazali u ovim trenucima i ovim danima. Draga braćo, mi danas ispraćamo sina, unuka, brata, praunuka, bratića, sestrića, rođaka, druga, prijatelja, baba, kako hoćete, dijete koje je mumin sa ovog prolaznog svijeta na vječni svijet. Mi danas ispraćamo sa prolaznog dunjaluka dijete koje je rođeno u čestitoj porodici od čestitih roditelja, dijete koje je odgajano da živi časno i pošteno na ovom prolaznom dunjalu. Mi danas ispraćamo momčinu koji je volio radinost i bio radin, momčinu koji je živio u skladu sa Božjim propisima, momčinu koji je volio poštenje i živio skladno poštenju čuvajući obraz svojih roditelja. Mi danas ispraćamo našeg dženu koji je živio život u nadi i živio nadu da je svak dobar i neiskvaren kao što je to on sam. Mi danas ispraćamo našeg dženana koji je sa 22 svoje godine stekao ovoliki broj prijatelja, koji je zaslužio ovakvo poštovanje i ovakav ispraćaj i koji je doprinio za svoje 22 godine da ga mi volimo,
da za njim tugujemo ovako iskreno kao što to danas radi. Mi danas, draga braćo, ispraćamo našeg dženana, čiji život su bil mezikati ili ubice prekinuli, a da ta on svoj život skoro pa ni kušao njih. Dženanom je najbliži, mi koji ga volimo, ostajemo sa saborom na ovom dunjaluku prolaznom, svjesni da ćemo se, ako Bog da, sa njim susresti u dženetu lijepom, shodno poslanikom, ali i selam hadisu, gdje kaže poslanik: men kutile dune demihi fehuve šehid, onaj ko bude ubijen na pravdi Boga, ili kako hoćete po naški bigajri hak, on je šehid. Mi, draga braćo, ostajemo sa pitanjem, legitimnim pitanjem, kako ovu tugu uokviriti, uramiti, saulisati saborom, kako katila ili katile pronaći, naći, kazniti na dunjaluku, jer će Allah kazniti na hiretu, a i da sami ne postanemo katili i da se ne spustimo na taj njihov niski nivo. Mi ostajemo, draga braćo, uz našeg Muriza, Muneveru, Arijanu, njegovog Amidžu, njegove najbliže, da koga ne propustim, njegove drugove, prijatelji, mi sami ostajemo u dovi Allahu Đelešanu da ga nagradi lijepim džennetom, na porodici da sabora, ako voda nas sve sjedini sa njim u lijepom džennetu, društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. Ali isto tako ostajemo u našim dovama da Allah Đelešanu one koji su bili sebeb da našeg dženana danas ispraćamo i da on ode sa ovog svijeta na ovakav način, molim Allah Đelešanu u našim dovama da ih kazni i na dunjalku i na ahiretu. I ako Bog da, ostajemo dosljedni sebe kao mumini, konačno je vakat da čestita djeca žive čestitim životom i da roditelji ne razmišljaju o tome da li je dobro odgajati svoju djecu poštenima, iskrenima, radinima, ili ih trebamo odgajati da znaju odgovoriti ovoj pošasti, ovim mangupima koji se slobodno šeću, a mi im kao pošteni ne možemo ništa. Ovo je prilika da mi natjeramo one koji trebaju raditi svoj posao, da ovaj zločin i ovo ubistvo ne bude i ne ostane nekažnjeno. Allah Đelešanu će svakako one koje treba kazniti, ako Bog da, i kazniti. Draga braćo, mi smo sada od ove koje Hafiz Abdulaziz proučio, i to ću vam spomenuti, i to dovoljno govori o ovome momku koje danas ispraćamo. Njegovi drugovi, drugarice, njegovi prijatelji, prijateljice su jučer za samo 10 minuta se organizirali, proučili dvije hatme, od kojih smo jednu sad poklonili u ovoj dovi, zamolila Lađe Vešando i Kabuli pred uto rahmeti dženana, a druga će biti poklonjena tevhidu u džamiju Sokolovićko. To vam dovoljno govori koliko ga volimo, koliko smo ga voljeli i koliko ćemo, ako boda, istarati da istiramo mangupe na čistaci, da znamo ko su i šta su i zašto su to uradili. Moja dova danas, da zaključimo u obraćanju, uz dovu Allahu Đelešanu da ukabuli vaše dove, da vas nagradi za vaš dolazak, za poštovanje koje ste iskazali, podršku ovoj porodici, jesu kuranski ajeti iz sure Al-Fetch, i Allah Đelešanu kaže: ja ejetu hen nefsul mutme inne irđi ila rabbiki radijeten narodije fedhuli fi ibadi vedhuli dženneti. A ti, o duša smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljna, a i on tobom zadovoljan, pa uđi među robove moje i uđi u džennet moj. Molim Allaha Đelešanu da nas, ako boda, naš dženo dočeka sve u džennetu lijepom, na njegove porici da sabora. Treba, braćo, dženo je možda se od nekoga ogriješio, a da zato nije zatražio halala. Bez obzira što vaš dolazak meni dovoljno govori, ja ću vas pitati, to mi je obaveza. Ako je bilo nekih situacija da zahtijevaju halala našem dženanu, hoćete li mu halaliti? Halalosom. Molim Allah Đelešanu da naše dove u Kabuli, da našem dženanu podari lijepi dženet, da katilima da zasluženu kaznu, da poroci sabora nama foku, da trebamo se ovako držati rame uz rame kao u safovima, jedni uz druge, biti podrška jedni drugima i čuvati jedni drugi. Jel se Allah Đelešanu nagradi? Jel je dva ili lahim fatih?